skrivaju po auto. Dobro, Vivo! Dobro, Vivo! Dobro, Vivo!
Grazie.
4. Samo da se nastavio da ovo komisar.
Oh,
Povratno, sam povratno odpojite. Thank you.
Хороший привык. Senior. Opet to ide. Kurac djela. Ajde,
Kaže hotel njegov na Elizi Hills. Kukla, gdje smatri? Šta ja znam, čini je? Ma nije ovo. Ima, ima tu, kaže, kancelariju, šta je? Pa zopkaj, pa zopkaj, mali, pa zopkaj. Pare, pare, pare. Son! Son!
Oh, well done. You're
Opet neki malci, ali se vidim. Sad se vrši!
Yeah.